oblik glave, odnosno zrna, je konveksan. Koliko glavica ovakvog izgleda, isturena, polukonveksna, znači ovo već možemo reći da ovde možemo očekivati odličan prinos. LG 5479SX je nov srednji radni hibrid u ekspres tehnologiji. Odlikuje ga brz početni porast, značajan za formiranje dobrog sklopa. Ima genetsku otpornost na sve i sada novo detektovane rase plamenjače. I bez nekih posebnih fungicidnih tretmana semena možemo apsolutno biti sigurni da će ovaj hibrid odoleti napadu plamenjače u startu sistemične plamenjače. Ima izbalansiranu lisnu masu, što povoljno utiče na efikasno raspolaganje sa vodom i hranjivim elementima, pa ga čini veoma tolerantnim na sušu. 479SX posjeduje dosta dobru tolerantnost na foamu, što možemo vidjeti, sačuvuje lišće do kraja nalivanja. Ovaj hibrid posjeduje odličnu tolerantnost na fumopsis, dobru tolerantnost na alternariju i septoriju, dobar je ka sklerociniji korena i glave. Sve značajne bolesti koje utiču na konačan ishod proizvodnje suncokreta, ovaj hibrid može da savlada. LG seme rađa profit. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati. Sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.